green, reci. A kaj je ovo? Ovo. Kaj je to? Riba. A kako ide riba? A kaj je to? Kaj je to? Kaj je to? Pa znaš. Idu. A kaj je to? Vidi kako je to životinja. Maj? Hajnoba, haj. Majmun? Kako ide majmun? Majmun, kako ide majmun? A ko je to? Maka. Ma nije to mačka. Ko je to? Izgleda ko mačka, ali nije. Pa? Pas. Pas. A to su mačkice. A kako ide mačka? Miau. A kako ide pas? Wow, wow. A wow. A kaj je to? Mis. A ovo? Ha? Ptice. Ptice. A kako ptice lete? Bravo. A kako se tvoja riba zove? Kako se zove tvoja riba? Dofi. Dorothy. A ti ribu hraniš? Ti ribi daš papati? A kako ti ribi daš papati? Kako? Hm? Ti ribi daš papati? A to? Kaj je to? Jaja. Jaje. O, ja znam jednu dobru stranicu. Ova, ne ta. Ima jedna super stranica. Ova stranica. Kaj je to? Jagode. Ja. A to? Baby jogurt. A to? Nane. Banane. Ti